U opštinu Šid pristiglo je 1200 doza besplatnih vakcina protiv sezonskog gripa. U toku je distribucija, a očekuje se raspodela po selima sutra. Da li je ovaj broj vakcina dovoljan za građane opštine Šid, pitamo doktorku u Domu zdravlja. Doktorka, da li je ovo dovoljno? Ovaj broj doza vakcina koji je određen od strane Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica uglavnom je dovoljan da pokrije potrebe hroničnih pacijenata. Ponekad postoji povećana zainteresovanost za vakcinaciju, u tom slučaju pacijenti kad nabave vakcine u nadležnoj apoteci mogu da se jave u dom zdravlja da prime istu vakcinu. Ko sve ima pravo da dobije ovu besplatnu vakcinu? Besplatnoj vakcinaciji protiv sezonskog gripa podležu hronični pacijenti, znači pacijenti koji boluju od hroničnih bolesti plućnog sistema, kardiovaskularnog sistema, bolesti poremećaja metabolizma gde spadaju pacijenti sa dijabetes mellitusom, zatim hronični neurološki pacijenti, hematološki pacijenti i ostali, znači hronični pacijenti. Svi pacijenti treba da se jave izabranom lekaru gde će dobiti istu vakcinu. Jedan broj doza od ovog kontingenta vakcina je namenjen za zdravstvene radnike koji također moraju da se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Kakva je situacija na pedijatriji kad su u pitanju deca? Na pedijatriji uglavnom u poslednjih nekoliko godina imamo dovoljan broj doza, tako da pozivamo sve naše hronične pacijente da se jave svom izabranom lekaru da bi se vakcinisali. Što se tiče pacijenata na selima, oni uglavnom imaju svoje zdravstvene ambulante, kome treba da se jave? Da, pacijenti sa sela treba da se jave svom izabranom lekaru. Danas u toku dana će vakcine biti upućene u zdravstvene ambulante po selima i sutra ujutru će započeti vakcinacija po selima. Hvala vam na razgovoru.